Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Sjenica za utorak 10. mart. Moje ime je Marija Nikolić. Predsednik Skupštine opštine Smederevska Palanka Petar Milić zakazuje po hitnom postupku redovno zasjedanje lokalnog parlamenta za danas u 12 časova. Na dnevnom redu 16. zasjedanja biće samo jedna tačka i to predlog odluke o otuđenju neizgrađenog građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Smederevska Palanka u javnu svojinu Republike Srbije bez naknade. Inače, na prethodnom zasjedanju lokalnog parlamenta koje je bilo u četvrtak 5. marta, predsednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vuče najavio je održavanje nekoliko skupština kako bi se stvorili svi preduslovi i usaglasile odluke koje su u vezi sa dolaskom korejskog investitora u našu opštinu. Koalicija SNS i PUPS u Velikoj Plani predala je izbornu listu Aleksandra Vučić za našu decu za predstojeće lokalne izbore koji će biti održani 26. aprila. Nakon provere potpisa građana, lista čiji je nosilac aktualni predsjednik opštine Velika Plana Igor Matković je verifikovana i bit će broj 1 na glasačkom listiću. Kako je za televiziju Jesenica potvrdio Željko Poštić, direktor srednje škole Žikica Damjanović u Palanci, nastava će se od danas 10. marta odvijati po redovnom planu i programu. U ovoj obrazovnoj ustanovi juče 9. marta nije bilo nastave. Razlog je bio kvarija i havarija na elektroenergetskoj mreži u Glavaševoj ulici, pa je onemogućeno uredno snabdevanje električnom energijom, a ni sistem grejanja nije mogao da funkcioniše. Tokom dana ekipe elektrodistribucije su sanirale kvar, pa su se stekli uslovi da škola radi po utvrđenom rasporedu. Širom sveta obeležen je dan energetske efikasnosti sa ciljem da se skrene pažnja javnosti na važnost uštede energije i njeno korišćenje na efikasniji način. Tim povodom u sedištu opštine Velika Plana održana je konferencija za medije na kojoj je prvi čovek ove lokalne samouprave govorio o tome koliko se u ovoj opštini pridaje pažnja potrošnje energije i povećanju njene efikasnosti. Humanitarni koncert kulturno-umetničkih društava grada Smedereva Srce za Luku biće održan u sredu 11. marta u Velikoj dvorani Centra za kulturu Smedereva sa početkom u 19 časova. Cilj programa je doprinos prikupljenju novčanih sredstava za lečenje Luke Petrovića Jovanovića. Vesti sporta. Futsaleri Palanačkog Partenona ostvarili su ubedljivu pobedu u derbiju 12. kola 3. Futsal Lige Srbije i u duelu dva prvoplasirana tima na tabeli. Palančani su u hali osnovne škole Vukaradžić pobedili ekipu Loznice, lidera na tabeli, rezultatom 7:3. Što se vremena tiče, danas promenljivo oblačno sa kišom, maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 10 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.